Mladi matematičare koji se ni sa jednog međunarodnog takmičenja nisu vratili bez medalje, dočekali su članovi porodice, prijatelji, direktor škole i predsjednik udruženja matematičara. Iz Moldavije su se vratili sa 6 medalja, a među njima je i najbolji matematičar na Balkanu, apsolutni pobjednik matematičke Balkanijade, Teodor von Burg. Jednostavno izazovno takmičenje. Ovo takmičenje veoma je važno za budućnost. Veoma je korisno i korisno je na primjer za upisivanje fakulteta. Naravno, to nije jedini razlog, a također mogu razne zemlje da posjetim. Ja sam dosta proputovao u desetini zemalja. Bio sam i u Vijetnamu i u Koreji i nekim zemljama koje inače nikad ne bi posjetio turistički. Ne bi mogao jednostavno i to je stvarno fantastično. Njih šestorica ukupno su osvojili 6 medalja, ekipno su zauzeli 2. mesto i već razmišljaju o sljedećem izazovu narednom takmičenju. Pa zadaci su nekako, da kažem, standardne težine za Balkanijade, nisu težine matematičke olimpijade, ali su teže recimo od naših nacionalnih. A na primjer kako glasi jedan zadatak iz... Pa mislim to je malo komplikovano sad da ispričam. Teška je bila konkurencija, dosta dobrih zemalja. Turska, Rumunija i Bugarska i mi smo 4 najbolje zemlje na Balkanu i trudimo se svake godine na olimpijadi da budemo među prvih 20. Mi smo maturanti nešto ranije, završimo 20. maja, posle toga će biti pripreme organizovane gdje ćemo se pripremati za olimpijadu koja je tu početkom jula gdje ćemo opet predstavljati naše zemlje. Pa neki od nas su to položili koji će u inostranstvu, tako da nas trojica maturana, tako da to već završeno. Idete? Pa idemo dvojica od nas, vjerojatno na Cambridge, a ja se dvojim među Cambridge i MIT u Americi. Pre svega to je popularizacija matematike, znači bez toga jednostavno teško da se može motivisati neko sada na neki baš dobar naučni rad kasnije u životu, tako da mislim da je ovo dobar neki preduslov za kasnije istraživanje. Sve to je i druženje i upoznanje novih ljudi koji imaju istu orijentaciju, interesovanje kao i mi. I sam taj podvig, samo to takmičenje je jedno mnogo dobro i svaki put neko novo iskustvo. Na kraju tu su i to nagrađivanje, dodele. To je isto na neki način veoma lep doživljaj. Mladi matematičari su se iz Moldavije u Beograd vratili sa vođom puta Milošem Stojakovićem. Nakon Balkanske olimpijade i školskih obaveza sve ih očekuju nove pripreme za novo takmičenje koje ih očekuje već u julu, matematičku olimpijadu koja će biti održana u Kazahstanu.